Na projektu je trenutno angažirano oko 1100 radnika. Oko 400 su kineski državljani, oko 100-tinjak su radnici iz Crne Gore i okruženja, angažovani od strane CRBC-a, a ostatak je osoblje podizvođača. Što se tiče dinamike, kao što vidite, izvode se radovi, intenzivno se izvode radovi na dionicama 1 i 2, to je ovih prvih 20 km trase. Tu smo i tokom zime imali dobre, povoljne vremenske uslove koji nisu uticali na dinamiku radova. Na dionicama 3 i 4, to je sjeverni dio trase, tokom zime vremenski uslovi su uticali na dinamiku određenih radova, pa imamo određeno kašnjenje, odnosno stepen gotovosti radova na tim dionicama nije na nivou stepena gotovosti radova na ovim ovdje dionicama koje sad vidimo. Generalno, progres, odnosno stepen gotovosti radova je oko 95%. Građevinski radovi su uglavnom završeni na svim objektima, tunelima, mostovima i otvorenoj trasi, a posebno na ovim dionicama prvih 20 km. Također intenzivno se izvode radovi na opremanju autoputa, to su takozvani elektromašinski radovi. Oprema i uređaj u tunelima je, kao što ste vidjeli, montirana. To su razne instalacije slabe i jake struje, hidrotehničke i protivpožarne instalacije, ventilacija, rasvjeta, saobraćajna signalizacija horizontalna i vertikalna. Također i projekat napajanja vodom i napajanja električnom energijom je u završnoj fazi. Ukoliko se u obzir uzmu samo tehnički parametri koji utiču na realizaciju ovog projekta, na osnovu dinamike radova preostalih radova koje dobijamo od izvođača i stepena gotovosti danas radova, kao i analize koje mi kao inženjer, odnosno nadzor, radimo, mislim da će se uspjeti završiti do kraja godine.